Hvala Marija. Dobar vam dan, dobrodošli ovdje u hotel Internacional, gdje ćemo danas u ovim složenim epidemiološkim uvjetima, poštivajući naravno sve što nam preporuča naš stožer, osnovati podružnicu Domovinskog pokreta Grada Zagreba. Mi smo do sada osnovali preko 150 temeljnih ogranaka, svih 17 još za vrijeme parlamentarnih izbora. Dakle, Domovinski pokret ima nakanu postati stranka koja ima dobru stranačku infrastrukturu na terenu i u tom smislu, dakle, evo, danas osnivamo, ja mislim, 16. po redu podružnicu, osnovno još svega nekoliko njih. Dobrović, tu je i doktor Bartulica, tako i doktor Dobrović i doktor Bartulica. Mi imamo vrlo kvalitetnih ljudi i u gradu Zagrebu, neki dan sam to izgovorio i u gradu Osijeku, imamo i u Vukovaru, imamo u puno gradova i u jednoj demokratskoj proceduri članstvo će odlučiti o tome tko će biti najbolji kandidat. Pa evo, ja predlažem, u krajnjoj liniji mogu i mediji istaknuti svoga, mi ćemo poslušati svako. Najbolje moguće rješenje, jedno ćemo ga ponuditi javnosti. Kad pitanje van ove teme proglašenje isključivo gospodarskog pojasa, podržavate li to, što mislite o tome, ali to trebalo donijeti ranije? Pa znate što, vi ste mlada novinarka, nemojte me krivo shvatiti i cijeni vaše godine, ja proglašenje gospodarskog pojasa podržavam, ima već jedno 13-14. Kako je to Tonči Tadić izašao s tom idejom, ja smatram kao čovjek koji je suverenizam bitna komponenta politike koju vodim, da smo to trebali napraviti odavno. I onda se dogodila jedna bravura Ive Sanadera koji je proglasio nekakav ZER. Nikada nisam, niti ću, išao na čovjeka. Dakle, meni je degutantno i neprihvatljivo kada se bilo čija politička karijera ili ambicija, a posebice u gradu Zagrebu, gradi na imenu i prezimenu aktualnog gradonačelnika koji je legitimno izabran, čini mi se, u zadnjih puno 6-7 mandata, dakle, vlada gradom 20 godina. Tako da sve ovo što govorim, ne govorim da bih kontrirao gospodinu Bandiću, nisam to govorio da bih kontrirao ljudima koji vode Istarsku županiju, nisam to govorio da bih kontrirao gospodinu Komadini ili Obersnelu. Dakle, ja govorim o pojavnosti. Definitivno, kao što treba i valja provjetriti cijelu Hrvatsku, taj sam baš blago upotrijebio, jer je vrlo indikativan i vrlo često spominjan u vrijeme u kojem živimo, valja provjetriti prostoriju zbog koronavirusa, da ne legne na pluća. Nama su na političke opcije koje imaju vrlo loše rezultate. Znam da znam.